Jutros u Nikšiću pravo ljetnje vrijeme, konačno nema kiše i čini se da je danas neće biti, a čini se da je neće biti ni u petak kada je u Nikšiću planirano mnogo događaja. Između ostalih biće otvaranje rekonstruisanog trga i spomenika narodnom heroju Ljubu Čupiću, ali o tome ćemo pričati narednih dana. Međutim, jutros ćemo da najavimo jednu sportsku manifestaciju, jedan međunarodni gimnastički turnir koji će se održati u Trebjesi, a o svemu tome više sa mojim gostima Miloš Džiknić i Krsto Premović. Momci, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Šta ste to vi spremili za 13. jul u 11 sati u onom gimnastičkom parku pod Trebjesom? Da, upravo tako. Ovo će da bude treće takmičenje u street workout i calisthenic disciplinama, kako u Crnoj Gori, tako u Nikšiću. Mi ga održavamo u 11 časova, će počne manifestacija, održat ćemo ga u prvom street workout Calisthenics Parku koji je izgradilo ekološko udruženje mladih prije 5 godina. Možemo slobodno reći da je ovo postao jedan ovako najpopularnijih trenažnih ovako otvorenih centara koji se nalazi u našem gradu. I ove godine na želju naravno mnogih mladih koji se bave ovom disciplinom u Crnoj Gori, evo organizujemo treće takmičenje, imat ćemo discipline kao što su apsolutni zgibovi, propadanje na razboju, trbušnjaci za djevojke, freestyle, ta najatraktivnija disciplina, slobodan stil u calisthenics vidu gimnastike i naravno ove godine smo dodali i zgibovi za veterane kako bi nam i stariji pokazali u suštini da za ovu disciplinu granice stvarno ne postoje. Da. To je zaista događaj koji je prethodne dvije godine okupio veliki broj ljubitelja ne samo gimnastike nego svih sportova. Ove godine ga organizujete uz podršku Ministarstva sporta. Odakle će sve doći s obzirom da je međunarodnog karaktera gimnastičari i sportisti ove godine? S obzirom da smo gimnastički klub, nama su se najavili također i drugi gimnastički klubovi iz regiona. Dakle, tu će biti takmičari, najavili su nam se iz Hrvatske, iz Srbije i naravno najviše takmičara ipak iz Crne Gore. Tu će biti iz mnogih gradova iz Crne Gore, kao što su normalno domaći Nikšić, Podgorica, Kotor, Kolašin, također tu naši prijatelji iz gimnastičkog kluba iz Pljevalja, Brothers Legion Street Workout, čiji je također naš prijatelj Nikola Lončarević do sada predstavljao Crnu Goru na svjetskom prvenstvu u Moskvi, a ove godine naš član gimnastičkog kluba Krsto Premović imaće tu čast, dobio je poziv iz Moskve da predstavlja na ovogodišnjem svjetskom prvenstvu Crnu Goru. Krsto je jedan mladi, uspješni gimnastičar. Krsto, koliko imaš godina i koja sve takmičenja si do sad obišao i šta imaš u planu? Pa imam 15 godina i ovim sportom se bavim 3 godine. U početku sam radio tu disciplinu ponavljanja ili sece reps, pa sam kasnije prešao na freestyle. Prošle godine sam osvojio prvo mjesto u apsolutnim zgibovima. Ove godine sam osvojio prvo mjesto na kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo gdje sam dobio poziv iz Moskve da predstavljam Crnu Goru na svjetskom prvenstvu. Kako ti se čini ovo takmičenje u Nikšiću? Može li tu nešto da se nauči od ovih ljudi koji dođu sa strane? Pa prošle godine je bilo veoma dobro organizovano, a i nadam se da će ove godine biti još bolje. Da, Miloše, je li teško, s obzirom da ste svi mladi ljudi, je li teško organizovati jedan međunarodni turnir u gradu pod Trebjesom? Pa u suštini, kako nam je ovo treća godina, možemo slobodno kažem ovako, naučili smo se, naravno uvijek postoje neke greške koje se vremenom uvijek popravljaju, tako da pošto smo prošle godine dobili pozitivne komentare, ipak je bilo 50 takmičara iz Crne Gore da je do sada po njihovim riječima, nama je baš drago, najbolje organizovano takmičenje u street workout calisthenics disciplinama u Crnoj Gori, tako da ove godine mislimo da smo i spremni za ovakav vid organizovanja takmičenja za i ostale iz regiona. Da. Dakle, da podsjetimo gledaoce, svi oni koji žele da gledaju te vaše egzibicije pod Trebjesom, gdje se tačno nalazi park, ukoliko počinje da još jednom kažemo ovaj turnir? Dakle, taj park nalazi se 100 metara desno od sportskog centra Trim. Lako je prepoznatljiv, zelen je, također imaju i kose, daske za trbušnjake, to je unikatan taj, da kažemo, park u Nikšiću, lako je prepoznatljiv. Takmičenje počinje u 11 sati, preporučujem svima, prije svega još uvijek traju prijave,
tako da mogu da se prijave, tako što će da odu za ove ostale informacije na Facebook stranici Ekološkog udruženja Mladih Zeleni centar, tamo mogu da pročitaju šta je sve potrebno za prijavu. Takmičenje počinje u 11 sati, ovim putem pozivamo sve da dođu, da prisustvuju, od 11 časova počinje ta najatraktivnija disciplina, kalistenics, taj vid gimnastike, tu mogu da vide stvarno momke koji prkuse bukvalno gravitaciji, tako da to je jako zanimljivo. A što se tiče našeg odlaska za Rusiju, ovim putem također volio bih da pozovem sve subjekte koji bi htjeli da nam potpomognu za ovaj odlazak koji bi trebao da bude u septembru. Hvala vam puno što ste bili gosti Boja jutra.